Rast cena voća i povrća u avgustu je bio jedan od najvećih u posljednjih desetak godina, izjavio je generalni direktor sektora za ekonomska istraživanja i statistiku Narodne banke Srbije Savo Jakovljević. Isticali smo dva posebno važna rizika, to su geopolitičke tenzije i poljoprivredna sezona u smislu kakva će ona biti, da u tom momentu smo projektovali prosječnu poljoprivrednu sezonu. Nažalost, ova dva rizika su se materializovala, odnosno došlo je do nastavka sukoba u Ukrajini i po tom osnovu dalje intenziviranja geopolitičkih tenzija. Takođe, nažalost, poljoprivredna sezona je ne samo kod nas, nego širom Evrope je suša izražena, odnosno jako visoke temperature su bile, pogotovo tokom jula, i taj se efekat preneo za sada, koliko vidimo, već se preneo na cene hrane i primarnih poljoprivrednih proizvoda, ali i cene voća i povrća. Dakle, što se same inflacije tiče, tekuća inflacija jeste za oko 2% poena više u odnosu na ono što smo imali u maju, i tu se može, vezano za materializaciju ovih rizika, sistematizovati u četiri najvažnija faktora koji su doveli do tog rasta inflacije, odnosno, kada pričamo o geopolitičkim tenzijama, one su se prvenstveno manifestovale kroz više cene, višu inflaciju u zemljama koje su naši najvažniji trgovinski partneri, kod njih naravno preko viših cena energenata, koji se deo efekat prelio i na naše tržište. Što se tiče poljoprivredne sezone, tu se efekat vidi, znači, kroz zaista visoke cene primarnih poljoprivrednih proizvoda i cena voća povrća na međunarodnom tržištu, koje se i kod nas osjećaju. Dakle, prvi faktor što se tiče više inflacije u zemljama koje su nam najvažniji trgovinski partneri, možda je tu najbolji primer istaći odmah kretanje u eurozoni, znači mi smo, odnosno u julu i u junu su zabeležene više stope inflacije u odnosu na ono što je ECB projektovala u svojim, koje je objavila projekcije u junu, tada su oni imali projekciju prosečne inflacije za ovu godinu na nivou oko 6,5%, sada je to već znatno više, zato što je ostvarenje u junu bilo na nivou od 8,6%, a u julu 8,9%. Znači, samim tim to je uticalo i na sve proizvode koje mi razmenjujemo i na taj segment koji smo objašnjavali u prethodnom periodu, ali koji se odnosi na uvezenu inflaciju, na veliki broj proizvoda koji uvozimo i koji se na taj način prenose i na naše tržište. Ono što bih posebno istakao takođe u zemljama regiona je sa kojima imamo trgovinsku saradnju, značajnu, isto su visoke stope inflacije, dvocifrene svuda, naveo bih zemlje poput Rumunije, Mađarske, Poljske, Češke, dakle tu se inflacija kreće, julski podatak, između 13,7 i čak 17,5%, u Rumuniji inflacija u julu bila 15%, u Češkoj 17,5%, Mađarska 13,7%, Poljska 15,6%. Guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković ocenila je da će iz sukoba u Ukrajini jedino Evropa izaći slabija, i to dugoročno može biti problem sa kojim će se Srbija suočavati, jer najveći deo našeg izvoza ide u Evropu, a najviše investicija dolazi iz Evrope.